ljudi. Di gori? Ha? U Oštravcu. Uskok dolazi u Oštravac. Treba brzo reagirati na konju. Meni se taj tvoj plan već ne sviđa. Potencijalna opasnost. Samo kaži šta trebaš. Titeljica, beret, lugera. Zahvo! Kad su se preorganizirali? Uzrokuje opći kaos. Tak, opasač. Figa, ko iz počekića? Žena ga ostavila, ostav bez para. I šta će drugo neće upiti? Ti svojim pištoljem nađe se upucati. Za kolica. Odakle ti? Pa za radio. Bilo me groma hlaži. Kut puklo da puklo. Od ponedjeljka do petka u 20.15 na Novoj TV.